Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak sa stepenovanjem i korenovanjem. To je 355. zadatak iz zbirke. Potrebno je da izračunamo vrednost izreza. Dakle, to će dalje biti jednako. Ovdje imamo neke zagrade koje se stepenuju. Ja ne mogu da stepenujem tu zagradu još uvek zato što unutar nje imam mešovit broj, pa taj mešovit broj moramo prebacujemo u razlomak. Dakle, bit će 1 puta 2 da je 2 i plus 1 3. Dakle, jedno celo, jedna polovina će biti 3 polovine, pa na sedmi puta također i ovo ne mogu da stepenujem dok ovaj mešoviti broj ne prebacimo u razlomak. Kako ga prebacimo u razlomak, množimo 1 puta 3, to je 3, plus 1, to je 4, kroz 3, pa sve to na sedmi. Podeljeno sa 2 na sedmi, minus koren iz 80, ajmo to da rastavimo na činioce 80, možemo podelimo sa 2, to je 40, sa 2 20, sa 2 10, sa 2 5 i na kraju sa 5 to je 1. Znači ovdje imamo 2 puta 2 to je 4 i ovdje imamo 2 puta 2 4, a 4 puta 4 je 16. Dakle, to će biti koren iz 16 puta 5 minus 2 minus 4 korena iz 5. To je sada dalje jednako. Sada ovdje možemo da stepenujemo. Znači mogu da stepenujem trojku, to će biti 3 na sedmi, stepenujem dvojku, to će biti 2 na sedmi, puta stepenujem ovu četvorku, to će biti 4 na sedmi, dole isto stepenujem ovu trojku, to će biti 3 na sedmi, podeljeno sa 2 na sedmi minus, ovdje možemo da razdvojimo ove korene, dakle to će biti koren iz 16 puta koren iz 5, minus 2 minus 4 korena iz 5, to je dalje jednako, ovdje 3 na sedmi prepišem, 2 na sedmi prepišem, ovo 4 na sedmi, ja četvorku mogu da napišem kao 2 na kvadrat, pa će meni 4 na sedmi zapravo biti 2 na kvadrat pa na sedmi. Dakle, to će biti 2 na kvadrat pa na sedmi kroz 3 na sedmi podeljeno sa 2 na sedmi minus. Ovdje korenujemo, koren iz 16 je 4, koren iz 5 samo prepišemo, minus 2 minus 4 koren iz 5. To je dalje jednako. Ovdje recimo možemo da skratimo 3 na sedmi i 3 na sedmi, ajde da ih više ne prepisujemo, i ostaće nam gore 2 na drugi pa na sedmi. 2 na drugi pa na sedmi, zapravo ova dvojka i sedmica se množe, to će biti 2 na 2 puta 7 je 14 kroz 2 na 7. Umjesto ovog podeljenog možemo da napišemo puta, a ovo 2 na sedmi da opranemo. To 2 na sedmi kad opranemo, to će biti 1 kroz 2 na sedmi minus. Ovdje u zagradi imamo 4 koren iz 5 i minus 4 koren iz 5. Dakle, to je zapravo plus 4 koren iz 5 i minus 4 koren iz 5. To nestaje, potire se, ostaje samo minus dvojka. To je dalje jednako. Ovdje imamo gore 2 na 14, a dole imamo 2 na sedmi puta 2 na sedmi, ta dva sabiramo, dakle dvojka se prepiše, a sedmici i sedmica se sabiraju, to je 14. Ovdje imamo minus po zagradi, minus 2, oslobađamo se zagrade, minus i minus 2 je plus, to će biti plus 2. To je dalje jednako, ovdje možemo skratimo 2 na 14 i 2 na 14 sa 2 na 14, ostaje dole 1, gore 1 i prepisujemo dvojku, 1 kroz 1 je zapravo 1 i plus 2, a to je ukupno 3. E sad, možda vas zbuni ovaj potez, pa možete da izbegnete, recimo ja sam ovdje ovo podeljeno sa 2 na sedmi napisao kao puta 1 kroz 2 na sedmi, radio sam recipročno, ali ako vas to zbuni, možete da radite bez toga, jednostavno prvo ova dva podelite, znači to je razlomačka crta je znak deljenja, pa imate 2 na 14 podeljeno sa 2 na sedmi, to je zapravo oduzimam 14 minus 7, to je 2 na sedmi, pa ćete imati 2 na sedmi podeljeno sa 2 na sedmi. Pa kad 2 na sedmi delite sa 2 na sedmi, to će se zapravo dobiti da je jedinica, jer je to 2 na sedmi kroz 2 na sedmi, pa možete da ih skratite, ili ako se koristite oduzimanjem, to je 2 na sedmi minus sedmi, dobit će se da je 2 na nulti. A 2 na nulti ili bilo koji prvi na nulti stepen je 1, to je to upravo što smo tu dobili. To je to što se tiče ove lekcije.